uplata je bila oko 2000 dinara. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. Izlaz 1.050.000. Every time I close my eyes, What you see, bro? I see my name in shining lights. Igra koja mi se jako sviđa, da tim jedan da 2 gola u prvo poluvreme i da vodi na poluvreme, što ima samo Planet Vino. Ta igra mi je sad upalila. Igrao sam 7 utakmica i uslovio sam na 3 tiketa da imam 3 od 7, 4 od 7, 5 od 7, 6 od 7, 7 od 7. I po kombinacijama sam stavljao 20 i 30 dinara da imam za množenje. I na moju sreću došlo je 5 meča. Da je došao 6. bilo bi 15-20 miliona. Tako da fali je jedan gol samo. when I'm a billionaire. Let's go. I'll be playing basketball with the president, dunking on his delegates, then I compliment him on his political etiquette. Ne igram na favorite, igram čisto na osjećaj, na znanje, informacije, prebukiran sam informacijama ko može da iznenadi i volim da igram na outsider. Da daju 2 gola na poluvreme i to se izuzetno plaća. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. Buy everything. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. What up, Oprah?